kontinuirana isporuka 3,5 miliona metara kubnih slanice godišnje. Od nekada velikog dužnika do profita 500% većeg od planiranog. Više od 130 zaposlenih, automatizowana proizvodnja, nove investicije. Rudnik Soli Tuzla, jedini proizvođač slanice u regionu. U emisiji Crno i bijelo danas donosimo. Ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona podnio ostavku. Uskoro počinje izgradnja roditeljske kuće u Tuzli. U Tuzlanskom kantonu 190 nastavnika proglašeno tehnološkim viškom. Druga osnovna škola Srebrenik nova je pametna škola u Tuzlanskom kantonu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Selma Jatić. Ekstra vijesti iz BH Telekoma. Dobro je biti na konju, a na 200 konja još i bolje. Zamijenite karticu tokom akcijskog perioda i doživite ekstra brzine uz 4G+. Uživajte u 10 puta bržem streamingu, downloadu i uploadu. Više informacija o akcijskim pogodnostima na bhtelekom.ba. BH Telekom. Moja priča. Dobar vam dan. Ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona Elvir Mujkanović podnio je danas ostavku na tu funkciju zbog, kako navodi, odredbi zakona o ministarskim imenovanjima koji podrazumijeva imenovanje ministra sa visokom stručnom spremom, a koji njemu kao ministru sa završenom srednjom školom ne daje pravo da zasnuje radni odnos. Ostavka ministra Elvira Mujkanovića bit će upućena vladi Tuzlanskog kantona na razmatranje, nakon čega bi trebala biti upućena i Skupštini Tuzlanskog kantona. Dakle, po ovom zakonu kakav je danas, bilo koji nosilac najvišeg vojnog priznanja, Zlatni Ljilja, oficir armije Republike Bosne i Hercegovine, ratni vojni invalid ili bilo koji borac bez visoke stručne spreme, ne može biti ministar za boračka pitanja. Ne govorimo o ministarstvu za svemirska istraživanja. Što je teški nonsens. U mom slučaju, ostao sam uskraćen za odgovor i mišljenja nadležnih institucija o stepenu stručne spreme koji odgovara oficirskom rangu u profesionalnom sastavu Vojske Federacije Bosne i Hercegovine i obavljenim edukacijama u zemlji i inostranstvu u posljeratnom periodu, a na koje sam upućivan kao oficir od strane institucija ove države. Ministru Mujkanoviću su podršku danas dali predstavnici boraca iz 5 kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine sa kojima je ministar prije javnog davanja ostavke održao sastanak s ciljem ukazivanja na neravnopravne odredbe novousvojenog zakona o demobilisanim borcima Federacije Bosne i Hercegovine. Boračka udruženja prethodno su ukazivala na neravnopravne odredbe zakona i diskriminatorski odnos prema borcima mlađim od 57 godina. Predstavnici demobilisanih boraca sa područja Federacije Bosne i Hercegovine kazali su da su formirali radnu grupu koja će u narednom periodu obići sve kantone kako bi vidjeli kako funkcioniše implementacija zakona. Mi smo prvi i otprilike postali smo nekakav urnek u federaciji jer smo već pitanje registra od prvog dana formiranja ove vlade riješili i taj posao ide ubrzanim tempom. Već je u registar unešeno negdje oko 26.000 korisnika. Ja sam za tu namjenu angažovao i volontere iz reda boračke populacije. Formili smo jedan poseban centar za unos tih podataka i evo, o tome smo upoznali naše suborce. Upravo dvije stvari. Sutra mi imamo sastanak u vladi federacije gdje su pozvani svi ministri za boračka pitanja i radna grupa, gdje će upravo ove stvari biti predočene svim ministrima za boračka pitanja, da se riješi, znači, tačkom 20 ovog zakona, tačno stoji definisano tamo da kantoni preuzimaju brigu nad borcima ispod 57 godina. Znači,
Kogod misli da može drugačiji, zakonom je definisano i to je radna grupa predstavnički dom institucije donijela. Kogod misli da može drugačije, to ćemo vidjeti sutra sa ministrima, znači tražit ćemo sutra samo implementaciju, znači te tačke zakona člana 20, da se ispoštuje. Danas je sastav vlade Tuzlanskog kantona razmatrao i prihvatio informaciju u vezi sa izgradnjom roditeljske kuće u krugu Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Radovi bi uskoro trebali početi, a izgradnjom roditeljske kuće bit će riješen dugogodišnji problem smještaja roditelja i mališana oboljelih od malignih oboljenja. Angažman i optimizam roditelja okupljenih oko udruženja Srce za djecu oboljelo od raka, ali i briga i inicijativa lokalne, kantonalne vlasti, dovele su do prvog koraka ka izgradnji roditeljske kuće u krugu klinike za dječje bolesti u KCA Tuzla. Hrabri mališani kojih u Tuzlanskom kantonu ima najviše, uskoro će umjesto u dosadašnjim bolesničkim sobama, koje su, moramo priznati, uređene po vrhunskim standardima, boraviti u za njih posebno osmišljenoj kući i prostorijama koje će biti po najviše nalik domu. Uz njih će biti i njihovi najmiliji, njihovi roditelji. Imajući u vidu važnost izgradnje roditeljske kuće, vlada Tuzlanskog kantona je u saradnji sa Univerzitetskim kliničkim centrom Tuzla prihvatila informaciju o izgradnji roditeljske kuće u krugu klinike za dječje bolesti javne zdravstvene ustanove UKC Tuzla, ali i tekst prijedloga predugovora o osnivanju prava građenja između vlade Tuzlanskog kantona kao nosioca prava polaganja, UKC Tuzla kao nosioca prava korištenja i udruženje Srce za djecu oboljelo od raka kao budućeg nosioca prava građenja. Potpisivanjem ovog predugovora vlada TK, Univerzitetsko klinički centar Tuzla i udruženje Srce za djecu oboljelo od raka zvančno započinje saradnju, nakon čega će se tražiti dalja potrebna saglasnost od Skupštine Tuzlanskog kantona, a za koju očekujemo da će jako brzo dovesti i do konačnog cilja, sve sa željom da se ovoj ciljnoj populaciji, našim malim prijateljima koji vode ovakvu bitku za život, omoguće da to rade okruženi barem podrškom i ljubavi svojih najmilijih. Zavisno od završetka papirologije koja prethodi izgradnji, bit će poznat rok do kojeg roditeljska kuća treba biti završena. Izgradnja roditeljske kuće ne mora proći proces javne nabavke, što će kompletan proces skratiti za 3 do 4 mjeseca, poručila je ministrica Čolić. Ono što također raduje jeste da idejni projekat ne podrazumijeva sječenje niti jednog jedinog drveta koji se nalazi u krugu klinike za dječje bolesti, a donator koji je obezbijedio 400.000 eura obavezao se da će 40 godina finansirati njeno održavanje. Za izgradnju roditeljske kuće 50.000 konvertibilnih maraka obezbijedila je i vlada Tuzlanskog kantona. Kada je riječ o izvještaju o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona u prvih 6 mjeseci ove godine, prihodi i primici su ostvareni u iznosu nešto većem od 172 miliona konvertibilnih maraka, dok su rashodi iznosili nešto više od 158 miliona. Evidentno je da je ostvaren tekući suficit u iznosu većem od 13 miliona konvertibilnih maraka. Ovaj suficit je i očekivan, te će biti iskorišten za finansiranje i realizaciju programa koji su planirani u prvom polugodištu ove godine. S druge strane, porez na dobit preduzeća je ostvaren u manjem iznosu u odnosu na prošlu godinu i to za 6,92%. Budžet je stabilan, likvidan, sve obaveze koje su prispjele mi uspješno završavamo, držimo pod kontrolom sve te rashode. Ovo što sam vam kazao, te kao napomenu da je porez na dobit preduzeća manji, nije toliko zabrinjavajuće, ali jeste, ne smijemo biti oprezni. Zašto ne smijemo biti oprezni? Dakle, moramo, ja ću opet malo ciframa, moramo imati u vidu činjenica da je na dan 31.12.2018. godine akumulirani deficit iznosio 25 miliona i 600 hiljada, tako nekako, konvertibilnih maraka, da smo od ureda za reviziju dobili ovaj nalaz u kome oni kažu da je taj akumulirani deficit procijenjen za iznos negdje oko 2,5 miliona, dakle nije 25, nego gotovo već 28 miliona. Akumulirani deficit nastao je još 2011. godine kada je iznosio oko 100 miliona konvertibilnih maraka, ali je vremenom smanjen. Prognoza je da do kraja godine deficit bude smanjen za oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Ne možemo do kraja biti precizni jer pratimo ove prihode po osnovu poreza na dobit preduzeća i realizaciju programa ministarstva. Dakle, ministarstva su, kažem, ušla u reviziju određenih programa i ne znamo koliko će oni povući, koliko će potrošiti sredstava, ali mislimo da ova godina i sljedeća godina će biti godine kada ćemo uspjeti možda da završimo sa tom pozicijom akumuliranih deficita, da to nuliramo.
Kada je riječ o socijalnim davanjima, ministar tvrdi da je sve što je pristiglo putem Centara za socijalni rad i Ministarstva za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona već plaćeno, kašnjenja više nema. Danas su kao i prethodnih godina utvrđeni kriteriji za sufinansiranje troškova linijskog i vanlinijskog prijevoza učenika osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu za narednu školsku godinu. Podsjećamo, vlada sufinansira 50% mjesečne karte u linijskom prijevozu, odnosno 50% iznosa utvrđenog pismenim ugovorom između prijevoza i korisnika usluga prijevoza u vanlinijskom prijevozu. Nakon potpisanog sporazuma između Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, stomatološke ordinacije Dental Centar Alma i Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla omogućene su usluge oralne hirurgije za djecu sa invaliditetom i teškoćama u razvoju. Prvi takav zahvat izveden je prije par dana u dnevnoj bolnici Klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla. Za pristup ovoj proceduri potrebno je da se roditelji i staratelji djece sa invaliditetom i poteškoćama u razvoju sa stomatološkim nalazom prvo obrate službi za pravne poslove Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, a nakon toga osoblju Klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla radi zakazivanja termina stomatološkog tretmana. Trend smanjenja broja učenika u osnovnim i srednjim školama uz pad broja formiranih odjeljenja u Tuzlanskom kantonu doveli su do toga da je ove godine tehnološkim viškom proglašeno 190 prosvjetnih radnika u osnovnim i srednjim školama. Kada je riječ o upisanim učenicima u prve razrede osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu, taj broj je svake godine u prosjeku manji za njih 200. Trend pada upisa učenika u osnovne i srednje škole na području Tuzlanskog kantona bit će primjetan i u školskoj 2019-2020. godini. Očekuje se da će ove školske godine biti upisano između 4 i 4100 učenika, što također predstavlja smanjenje u odnosu na godinu ranije. Pad broja učenika i smanjenje odjeljenja utjecali su na izostanak potrebe za radnom snagom, te je ove godine tehnološkim viškom proglašeno skoro 200 prosvjetnih radnika. Dakle, ove školske godine u osnovnim školama je proglašeno ukupno 121 radnik bez radnih zadataka, djelimično ili u potpunosti, a u srednjim taj broj je 69. Dakle, negdje 190 radnika je ukupno u osnovnim i srednjim školama proglašeno tehnološkim viškom za školsku 2019-2020. Vlada Tuzlanskog kantona oformila je dvije komisije za zbrinjavanje zaposlenika za čijim je radom prestala potreba u punom omjeru ili djelimično. Komisije su bile sačinjene od predstavnika resornog ministarstva, direktora škola i sindikata, a postupak zbrinjavanja je okončan. 190 radnika koji su djelimično ili u potpunosti ostali bez radnih zadataka uspješno su zbrinuti u nekoj drugoj osnovnoj ili srednjoj školi, istakao je Vrtagić. Imali smo najveći problem kod zbrinjavanja radnika iz srednjih škola poljoprivrednih inženjera koji su ostali bez radnih zadataka iz razloga nedovoljnog interesa učenika za upis tih poljoprivrednih škola, tako da su škole koje su imale zaposlenike tog profila morale proglasiti te ljude tehnološkim viškom. U osnovnom obrazovanju ove godine tehnološkim viškom najviše je proglašeno nastavnika iz predmeta historija i geografija, koji prema utvrđenom nastavnom planu i programu mogu raditi i na predmetima religijska kultura i građansko obrazovanje. Koliko će manje odjeljenja biti formirano u školama u Tuzlanskom kantonu u odnosu na godinu ranije, znat će se egzaktno tek u septembru, jer tada svoje izvještaje dostavljaju škole. Obzirom na sve manji broj učenika i odjeljenja, a sve veći broj tehnoloških viškova, za sada još uvijek nisu dostupne informacije da li će doći do zatvaranja pojedinih osnovnih ili srednjih škola u našem kantonu. Takve podatke da će doći do zatvaranja bilo koje škole, za sada ja ne raspolažem takvom informacijom. Da li će ko vršiti kakvu analizu, da li će
doći do toga ja ne mogu kazati ništa. Nova školska godina počinje u ponedjeljak 2. septembra kada će se znati konačan broj upisanih učenika i broj odjeljenja. Tuzlanski kanton dobio je još jednu pametnu školu. Druga osnovna škola Srebrenik, 6. je obnovljena obrazovna ustanova u kantonu u okviru projekta Inovativnim umom do pametnih škola. Implementirale su ga nevladine organizacije i vladine institucije Tuzlanskog kantona te organizacije iz Brodsko-posavske županije u Hrvatskoj, a finansirala Evropska unija. Svečano je danas bilo u drugoj osnovnoj školi Srebrenik. Upriličena je prigodna ceremonija uz bogat kulturno-zabavni program povodom završetka projekta Inovativnim umom do pametnih škola, u okviru koga je izvršena rekonstrukcija ove i još 5 škola u Tuzlanskom kantonu. Na objektima je izvršeno utopljavanje, zamjena stolarije ili promjena energenta. Na ovaj način druga osnovna škola Srebrenik energetski je obnovljena, a troškovi zagrijavanja će u buduće biti smanjeni. Vrijednost radova u ovoj obrazovnoj ustanovi iznosila je oko 200.000 konvertibilnih maraka. Projekat je vrijedan oko 3,2 miliona konvertibilnih maraka. U okviru projekta obnovili smo 7 škola, 6 u Tuzlanskom kantonu, 1 u Brodsko-posavskoj županiji. Zatim smo i obučili preko 40 uposlenika škola i drugih javnih ustanova o upravljanju energijom, o energetskom menadžmentu. Također je održano takmičenje u školama među učenicima o energetskoj efikasnosti i data podrška za 19 mladih inovatora u oblasti obnovljivih izvora energije. Projektom je pokazano da pored ušteda, obnova donosi udobnost u prostoru za učenike i nastavnike. Mi nismo proveli nikakvu digitalizaciju ili nešto, ali u tom aspektu da smo unijeli jednu novu svijest o upravljanju energijom, pametnijem potrošnji energije i promjeni svijesti uopšte energije, zato smo i dali naziv pametne škole. Projekat su realizovale nevladine organizacije i vlast Tuzlanskog kantona sa organizacijama iz Brodsko-posavske županije u Hrvatskoj u okviru programa prekogranične saradnje. Vlada Tuzlanskog kantona sufinansirala je projekat sa 15% cjelokupne vrijednosti. Rezultati koji su postignuti od višestrukog su značaja. Dakle, imat ćemo bolje uslove za rad, kako nastavnici, tako i učenici. Ekološki, dakle, smanjit ćemo emisiju štetnih plinova, tako da jednostavno sve su pozitivne reakcije, dakle, kako javnosti, tako i uposlenika i zaista se nadamo nastavku prekogranične saradnje. Već je počela priprema za novi projekat pametnih škola. Upućena je aplikacija Evropskoj uniji, a novim rekonstrukcijama bilo bi obuhvaćeno 17 škola u Tuzlanskom kantonu. Kantonalna vlada planirala je sufinansiranje tog projekta. Ministarstvo obrazovanja i nauke već je predložilo nekih 17 škola koje su bile nekako prioritetne na osnovu kriterija koji postoji. Prednost će imati škole na kojima je već izvršeno utopljavanje, jer je novim projektom predviđena uglavnom nabavka kotlova na pelet za zagrijavanje objekata. Bit će također birane i škole sa zastarjelim kotlovima, koje je potrebno što prije mijenjati. Nevladne organizacije i vlasti vjeruju da će dobiti pozitivan odgovor Evropske unije. U srijedu 28. avgusta u 12 sati na svečan način u Gradačcu će biti otvoren 46. Međunarodni sajam poljoprivrede i prehrambene industrije Sajam šljive. Ovoj ceremoniji će prisustvovati brojni zvaničnici, izlagači i prijatelji ove najstarije bosansko-hercegovačke specijalizovane privredne manifestacije. Na ovogodišnjem sajmu šljive svoje proizvode i usluge prezentovat će oko 310 izlagača iz Bosne i Hercegovine, zemalja regiona i Evropske unije. Posjetioci će moći vidjeti prezentacije najnovijih proizvoda i usluga iz oblasti proizvodnje i prerade hrane i pića, poljoprivredne mehanizacije i zaštitnih sredstava. Ovogodišnji 46. Međunarodni sajam poljoprivrede i prehrambene industrije Sajam šljive održat će se od 28. do 31. avgusta. Pratili ste Crno i bijelo. Više vijesti potražite na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam za pažnju i do gledanja.